Male olimpijske igre Republike Srpske koje se održavaju pod pokroviteljstvom Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske najmasovnije su i najorganizovanije takmičenje u regionu. Ovu sportsku manifestaciju podržala je i gradska uprava Prijedor. Također već nekoliko godina unazad podržava i takmičenja malih olimpijskih igara koje se održavaju kako pod pokroviteljstvom grada Prijedora, tako i pod pokroviteljstvom Ministarstva porodice, omladine i sporta. Čast nam je evo kao gradu Prijedoru što smo danas domaćin republičkog finala u rukometu. Zahvaljujemo se i domaćinu gimnaziji Sveti Sava, kao i svim učesnicima i svim gostima koji su ovdje, i nastavit ćemo i dalje da podržavamo sve ono što je vezano za unapređenje i školskog sporta za našu djecu i omladinu, kada govorimo i o osnovnim i o srednjim školama. Na takmičenju su ekipe iz Banja Lučke, Cemberske, Dobojske, Sarajevsko-Romanijske, Hercegovačke i Prijedorske regije. Javna ustanova gimnazije Sveti Sava je domaćin republičkog finala za srednje škole u rukometu. Dakle, ovdje se nalaze pobjednici svih šest regija Republike Srpske u muškoj i ženskoj konkurenciji. Dakle, imamo 12 ekipa, a 6 u muškoj, 6 u ženskoj konkurenciji, koji će se evo u naredna dva dana takmičiti za prestižno priznanje republičkog prvaka u rukometu sa srednje škole. Koje su to regije? To su Prijedorska regija, Banja Lučka regija, Dobojska regija, Sarajevsko-Romanijska regija, regija Bijeljina i Hercegovačka regija. Mi lično u organizacionom odboru, odnosno Ministarstvu porodice, omladine i sporta i naš tijelo koje vodi takmičenje, koordinacioni odbor, na početku ovog ciklusa, negdje tamo u oktobru mjesecu, je imalo jednu dozu straha, da tako kažem, šta će se desiti nakon dvije godine gdje nismo organizovali to takmičenje. I još jedna lijepa informacija da smo bili, svi oni koji to nisu doživjeli, da će se nastaviti onako kako je bilo, bili su u krivu. Dakle, uspjeli smo, zahvaljujući učenicima, ljudima koji vode svoje selekcije, direktorima, lokalnom zajednicom i nama koji smo, kažem, na čelu te organizacije koje vodi ovo takmičenje. Cilj ovog takmičenja malih olimpijskih igara je prije svega unapređenje školskog sporta, jer je školski sport baza za selekciju novih perspektivnih sportista.